إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد. Cijenjena braćo, mi ćemo danas uz Allahovu tebaraka wa ta'ala pomoć u ovoj našoj hudbi govoriti o temi za koju sam ja smatrao da je aktuelna i atraktivna i ostaće aktuelna i atraktivna sve do sudnjega dana. Govorit ćemo na temu koju sam ja naslovio kako nadvladati iskušenja i smutnje današnjeg doba. Ovu našu hudbu podijelit ćemo u 3 dijela. U prvom dijelu, u uvodnoj riječi, spomenut ćemo nekoliko faktora koji ukazuju na bitnost ove tematike. Nakon toga spomenut ćemo nekoliko hadisa koji bi mogli da se odnose na vrijeme u kojem živimo, a nakon toga spomenuti smjernice Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i ono što su kazali islamski učenjaci, kako čovjek treba da se ponaša u vremenima smutnje i iskušenja. Braćo moja draga, evidentno je, ako pogledamo na svjetsku scenu, ako pogledamo u život ljudi koji žele da prakticiraju Allahu tebaraka wa ta'ala vjeru, vidjet ćemo da je svakim danom sve više iskušenja, da je svakim danom sve više smutnji, što zasigurno otežaje čovjeku prakticiranje Allahove vjere, a prakticiranje vjere je u osnovi lagano. Ali živimo u teškim vremenima kada je teško prakticirati vjeru. Po automatizmu, ako je se povećao broj iskušenja, ako se je povećao broj smutnji, čovjek treba da se dodatno educira, da izučaje ono što su kazali islamski učenjaci, kako da se ponaša u vremenima smutnje, kako bi očuvao žeravicu vjere na svome dlanu. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je kazao u vjerodostojnom hadisu: doći će vrijeme kada će oni koji budu prakticirali vjeru biti kao onaj ko nosi žeravicu na svome dlanu. Pogledajte tog opisa. Nosi žeravicu na dlanu, prži. Teško je držati, ako je pustiš ugasit će se. Ako je držiš prži. Tako i danas prakticiranje vjere je izuzetno teško. I mnogi su se utopili u smutnje iskušenja. Mnogi su posustali. Mnogi su izgubili i dunjaluk, a izgubit će i ahiret zbog toga. Zato je veoma potrebno da govorimo o ovakvim temama kako bi ostali na džadi, na dinu sve do momenta kada nas ponesu u mezarje. Braćo moja draga, vi znate da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam preselio prije 1400 godina i sama njegova smrt, odnosno njegovo poslanstvo, je jedan od predznaka sudnjeg dana. A mi živimo 1400 godina nakon njegove smrti. Treba da znamo da sudnji dan nije daleko. Treba da se pripremamo. Velik broj, ako ne svi, predznaci, mali predznaci sudnjeg dana su se obistinili, a neki predznaci se sada obistinjavaju. Što je dodatni faktor da se čovjek trudi da ustraje. Jedna od stvari koju je spomenuo Allahov poslanik alejhi salatu vesselam od predznaka sudnjeg dana jeste da će se pred sudnji dan pojaviti mnoštvo iskušenja. Kaže se u hadisu koji je zabilježio imam Buhari od Ebu Hureyre, radijallahu ta'ala anhu, neće nastupiti sudnji dan sve dok ne bude uzdignuto znanje. Sve dok se ne poveća broj zemljotresa, sve dok se vremena jedna drugima ne približe i dok se ne poveća broj iskušenja.
Pogledajte, odgovorno možemo tvrditi da se skoro od svaka spomenuta stvar u ovom hadisu obistinila. Je li nestalo znanja? Na svakom koraku vidimo neznanje. Je li se povećao broj zemljotresa? Na svakom koraku vidimo zemljotrese. Jesu li se vremena približila jedna drugima? Jesu svakako. I na kraju, jesu li se povećale smutnje i iskušenja u današnjem dobu? Jesu, braćo moja draga. Također, od hadisa koji nam potvrđuju činjenicu da će pred sudnji dan doći vrijeme kada će se povećati smutnje, jeste hadis Muslima. Duži hadis, citiramo samo jedan dio. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: zadnje generacije mog ummeta zadesit će belaj. Desit će se stvari koje će oni negirati. Thumme teđi'u fitanun yuraqqiqu ba'duha ba'da. A zatim će doći smutnje koje će jedne druge ublažavati. Šta to znači? Doći smutnja pa će ljudi kazati ovo je najveća smutnja koja nas je mogla zadesiti. Pa kada dođe druga smutnja kazat će ona prije nje je bila malehna i lagana kako je ova velika. Ova je najveća. A nakon te će doći druga još veća. To sve, braćo moja draga, pred sudnji dan. U hadisu kojeg je zabilježio Imam Muslim od Ebu Hureyre stoji da je Allahu poslanik kazao: požurite sa činjenjem dobrih dijela prije nego što nastupe smutnje, koje će biti tamne, koje će biti crne, kao što je crna noć. Teško će se biti spasiti, teško će biti čovjek da razazna gdje je put istini. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, objašnjavajući te fitne iskušenja, kaže čovjek će osvanuti mu'min, a za noći će nevjernik. La ilaha illallah. A osvanut će nevjernik, a za noći će mu'min. Toliko teška iskušenja pred sudnji dan će doći, braćo moja draga. I zadnji hadis Mu'aza radijallahu ta'ala anhu, koji je zabilježio Imam Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže Allahu poslanik: 6 je predznaka sudnjeg dana. 6 je predznaka, pa spominje jedan od njih, kaže fitna, smutnja, čiju žestinu će osjetiti svaka mu'minska kuća. Imamo li danas smutnje i iskušenja koje su zadesile svaku mu'minsku kuću? Imate koliko hoćete. Kada ne bi imali drugu smutnju, osim one bijele kutije koju nazivaju televizija, dovoljno je smutnje današnjem dobu koja je zadesila svaku mu'minsku kuću. Pogledajte, braćo moja draga, da vidimo da li mi živimo u teškim vremenima smutnje, kako bi postali ubijeđeni da smo potrebni ove tematike. Pogledajte samo na svjetsku scenu i te duple aršine, jedne za mu'mine, a druge za nevjernike, što je velika smutnja, vallahi velika smutnja. Svako može imati bradu, i pop, i lopov, i pjesnik, i publicista, i ne znam nijako više, osim mu'mina. Mu'mina koji ima bradu, automatski je terorista i vehabija. Svaka žena može skinuti šta hoće i obući šta hoće, osim mu'minke. Ona ako obuče hidžab, odmah postaje nazadna. Svačiji postupci su njegovi postupci, osim postupci mu'mina, kada se njihovi postupci pripisuju islamu. Svako može uraditi šta hoće i niko neće kazati židovski terorizam niti kršćanski terorizam. Ali ako musliman uradi neko nedjelo koje treba osuditi svakako, ali ne treba kazati da je to islam i da je to islamski terorizam. To su ti dupli aršini koji su velika smutnja današnjih doba. Pogledajte šta su neprijatelji čovječanstva uradili od ženi. Neprijatelji čovječanstva. Zašto neprijatelji čovječanstva? Svako ko se bori protiv islama je neprijatelj čovječanstva. Jer znajte, nema spasa čovječanstvu osim u islamu. I svi oni koji se bore protiv islama i ne slijedi njegove smjernice su neprijatelji čovječanstvu čitavim. Pogledajte šta su uradili od žene. Te siromašne žene. Žena je postala seksualni objekt. Vrijedi dok vrijedi njena ljepota. Kada završi njena ljepota, bude šutirana, dolaze druge da je zamijeni. Niko ne vodi evidenciju o njenim osjećajima sutra kada ostari. Kako su samo navukli ženu na tanak led. Do te mjere
svugdje ćete vidjeti ženu. I gdje treba i gdje ne treba. Mogu shvatiti da žena reklamira veš. Ali ne mogu shvatiti da žena reklamira dijelove za traktore. Niti su kad žene vozile traktore, niti su ih opravljale. Ali toliko su ih izmanipulisali da ženu možete naći svugdje. Zato nije smutnja, zato nije iskušenje. Pogledajte naše omladince, izgubljeni. Usame ibn Zejd za 18 godina, vojskovođa, u njegovoj vojsci Omer radijallahu ta'ala anhu. Pogledajte naše momke sa 18 godina. Pogledaj njegove ambicije, pogledaj njegov život. Njemu je najbitnije da ima mobitel, da ima naušnicu, da ima djevojku, da zna gdje je diskoteka, da zna finduli cigaru. To su njegove ambicije. To je za njega mjesec. A pogledajte u sami, vodi vojsku sa 18 godina. Sve su to, braćo moja draga, smutnje i iskušenja. Rezultate ti smutnji vidimo na svakom koraku. Droga, alkohol, blud, prostitucija, krađa, ubijstvo, potvore. Sve je to nastalo kao plod smutnje i iskušenja. Zato, braćo moja draga, treba da govorim o ovoj tematici, jer je mnogo onih koji su se izgubili i koje je skupo koštalo nepoznavanje ove tematike. Zato ćemo u nastavku naše hutbe spomenuti samo jedan mali dio onoga što su spomenuli islamski učenjaci, kako čovjek da se odnosi prema smutnjama, kako da opstane sa svojom vjerom u današnjem dobu. Prva stvar, zapamtite dobro, prenesite ovo svojim porodicama. Maksimalno udaljavanje od smutnje i iskušenja u granicama ljudske mogućnosti. To je prvi korak da se spasiš. Ne približavaj se vatri, izgorećeš. Ne plivaj u vodi koja je duboka. Ne leti visoko ako nemaš motore za to. Ne približavaj se smutnji. Mnogi su, ne poznavajući ovaj poslanički princip, izgubili dunjaluk i ahiret. U hadisu kojeg je zabilježio imam Ebu Davud sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je Miqdad ibn al-Aswad kazao Božijem poslaniku alejhi salatu wassalam, odnosno hadis od Božijeg poslanika, da je rekao: Inne sa'ide lemen džunibel fitan, inne sa'ide lemen džunibel fitan, inne sa'ide lemen džunibel fitan. Kaže Allah poslanik, zaista je sretan onaj ko se odalji od smutnje. Zaista je sretan, 3 puta ponavlja tu rečenicu. Sretan je onaj ko bježi od kafića, ko bježi od ulice, od kamate. Taj je sretan. To je poslanički savjet, bježi od smutnje. Makar ljudi kazali nazadan, ja hoću u džennet. Ne interesuje me šta će kazat ljudi. Hoću džennet, hoću uspjeh, hoću da ostane musliman do sudnjeg dana, do svoje smrti. Povuci se, skloni se od smutnje. Mnogo je drugih hadisa koji nam direktno i indirektno ukazuju na ovaj princip. Svima poznat hadis u Buhari i Muslimu od Ebu Hureyre. Kaže Allah poslanik alejhi salatu wassalam, samo što nije došlo vrijeme da će se povući ili iza sebe ostaviti Eufrat, veliko brdo, veliko blago zlata. Kaže Allah poslanik, kada čujete za to, nemojte se tome približavati. A mi smo već planirali kako bi išli tamo to tražiti. Nemoj! U drugom rivajetu koji nije kod imama Buhari i Muslima kaže Allah poslanik, kada ljudi čuju za to zlato, požurit će, natječu se. Ko što se svađaju za međe, tako će se natjecati za to zlato. Kaže Allah poslanik, pa će jedni drugima govoriti, tako nam Allah, ako ostavimo, drugi će ga uzeti. Kaže, pa će se ubijati međusobno do te mjere da će od 100 ljudi preživjeti samo jedan. A to je kazao onaj koji ne govori po hiru svome. Wallahi, vjerujem u taj hadis kao što vjerujem da je danas petak. Od 100 ljudi će samo jedan ostati živ. Ali mi i dalje imamo nadu, ja ću biti onaj jedan. Kaže Allah poslanik u hadisu kojeg izbilježi imam Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Men semi'a vid deđali feljene anhu. Onaj ko čuje za deđala,
Da ljudi idu na koncert žene koja je svojom muzikom pozivala na ubijanje Bošnjaka. To se ne može desiti nikom na planeti osim Bošnjacima. To se ne može desiti nikome osim Bošnjacima. Treba li nam veća smutnja? Treba li nam veće iskušenje? Hoćemo Allahovu pobjedu. Što nam se dešava, kaže to? Šta smo uradili da nam se to ne dešava? Ko čuje za Deđala, neka bježi od njega. Kaže Allahov poslanik u nastavku hadisa. Zaista će biti ljudi koji će misliti da su mu'mini. Pa će otići da raspravljaju sa njim. Pa će biti zavedeni. Pa će izgubiti dunjaluk i ahiret. Precijenili smo svoje mogućnosti. Ne idi ako znaš da sutra Deđal ima utakmicu u tešnju. Ne idi, bježi u brda. Jer su njegove smutnje, njegovi dokazi opasni. Poenta svega spomenutog. Treba da bježimo, braćo moja draga, od smutnje iskušenja. Mnogo je ljudi koji su, ne poznavajući ovaj princip poslanički, izgubili dunjaluk i ahiret. Čovjek uvede televiziju u kuću. Prije toga klanjao na filu, postio dobrovoljni post, učio Kur'an, imao vremena za ženu i za djecu. Ali kako je crni šeitan ušao u njegovu kuću, niti uči Kur'an, niti klanja na filu, kako će klanjati, kako će učiti kad nema siroma vremena. Valja prigledati sve svjetske tamo utakmice, pa evropske utakmice, pa sve španske serije, pa sve dnevnike, pa sve vijesti. Nema vremena za svog gospodara. Ja ne kažem, ne treba imati televiziju, ali je treba znati koristiti. Iako smatram dobrog muslimana koji nema u kući. Koliko je ljudi koji su izgubili dunjaluk i ahiret kada je internet ušao u njihovu kuću. Internet je zlato. Na njemu ima mnogo koristi, ali ga treba znati koristiti. Koliko je ljudi kada su počeli koristiti internet počinilo blud. Koliko je žena kada su počele koristiti internet, pa pod navodnim znacima upozoravati braću muslimane na njihove prijestupe, dalo tom bratu muslimanu adresu gdje se nalazi, pa su zajedno počinili blud. I mnogo toga. Bježi od smutnje. Dolazi ashab Allahom poslaniku, alejhi salatu wassalamu, hadis kojeg zabilježi imam Tirmidhi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca i kaže: Ja Rasulallah, men neđa, Allahov poslaniće, kako da se spasim? Allahu akbar. Prije 1400 godina nije bilo razgoličenosti, nije bilo droge, nije bilo alkohola. Kaže, kako da se spasim? Kaže Allahov poslanik, poslušajte ova 3 savjeta. Emsik alejke lisanek, wali jesa'uke bejtuke, waddi ala hatijetik. Čuvaj svoj jezik, tako ćeš se spasiti. Nemoj vrijeđati braću muslimane, nemoj lagat, nemoj petljat, nemoj psovat. Za jednu riječ, kao što je došlo u hadisu Buharije, možeš biti bačen u džehennem dublje nego što je od istoka do zapada. Čuvaj jezik. Voli jesa'uke bejtuke. Nek ti tvoja kuća bude dovoljna. Mi bi svugdje osim u kuću. A kuća treba da ti bude oaza imana. Jer ti si tu šef. Na ulici nisi. Napravi od svoje kuće oazu. To je ona kuća koju propućuje poslanik. A ne kuća u kojoj se po vas dan sluša Dragana i Ceca i u kojoj se gledaju serije. Pa bježi iz te kuće, bolan. Rekli smo na početku, bježi. Kuća koja će biti oaza imana, gdje ćeš ibadetit, gdje ćeš moći obožavati svoga gospodara, gdje ćeš moći svoju djecu podučiti islamu. To je ta kuća u koju treba bježati. I zadnja stvar, uvoduki ala hatijetik, plaći nad svojim grijesima. Kad smo plakali? Nikad. Pa kako ćemo plakati? Mi smo kupili karte u džennet, samim dolaskom na hudbu, mi smo muslimani, gotovo. Samo čekamo kad ćemo umrijeti. Mnogi prije nas su bili čvršći i jači i bolji i pobožniji, pa su posustali. Druga stvar, drugi savjet, šerijatska naobrazba. Braćo moja draga,
vremena smutnje, vremena iskušenja iziskuju od čovjeka da poznaje svoju vjeru. Da poznaje svoju vjeru, jer šerijatsko znanje, to je ono što će izbalansirati čovjekove postupke. Kada tjedne glavom kroz zid, šerijatsko znanje će mu kazati stop. To je ono što čovjeka može spasiti u vremenima smutnje. Da se šerijatski obrazujemo. Za tu tačku možemo samo spomenuti kratko nekoliko stvari. Prva stvar, ne smijemo govoriti o Božjoj vjeri osim ono što znamo. Druga stvar, mora da znamo da Allaha obožajemo. Kao što ga obožajemo ovom džumom, obožajemo ga pitanjem učenih. Kada pitaš učenu, znaj da zato imaš sevap. Jer si se time pokorio imperativu. Pitajte učene ako ne znate. Znači imaš sevap kada pitaš učene ljude. Također, treba da znate ovo mubarek, blagoslovljeno buđenje muslimanskih masa u cijelom svijetu. Ako ne bude predvođeno ulemom, pitanje je samo dana kada će muslimani skrenuti s pravog puta. Također, treba da budemo spremni u pogledu znanja i ovih teških vremena da prihvatimo istinu bez obzira od koga nam dolazi. Mi imamo neka zlatna pravila od koga samo uzimamo, od koga ne uzimamo. Nekada kritikujemo naše stare didove u džamiji zato što nisu fleksibilni, zato što slijepo slijedi bošnjački mezheb. A mi smo otišli u drugu krajnost pa imamo svoje nepogrešive šehove od kojih sve uzimamo bez pogovora. Također, braćo moja draga, vremena smutnje, moramo se paziti da mi svojim postupcima ne budemo nekom smutnja. Pazi kako ćeš drugima prezentovati islam, jer ćeš tako mi Allaha biti pitan kako si ljudima prezentovao islam. Nije dovoljno da kažeš bitno mi je na istini da sam. Ne, moraš paziti u granicama šerijata šta će ljudi i društvo kazati o tebi. Hadis kojeg je zabilježio Imam Buharija. Događaj svima vama poznat sa Mu'adzom radijallahu ta'ala anhu, koji ima običaj klanjati jaciju sa poslanikom. Pa bi odlazio nakon toga klanjati jaciju svome narodu, svome plemenu. Pa je jedne večeri došao da klanja jaciju i počeo suru El-Beqara koja ima 49 stranica. I treba sat i po minimalno da je čovjek prouči. Pa je počeo klanjati jaciju sa tom surom. Pa su ashabi znali ako je započeo, on će ih završiti. Pa se jedan ashab, čovjek koji je zemljoradnik, odvojio, ne može klanjati toliko. I klanjao sam. Pa je Muaz, radijallahu anhu, kazao, kaže, to je licemjer. Pa je čovjek osjetio bol tih riječi, otišao poslaniku, kaže, Allahu poslaniče, ja ne idem više u dženak zbog Muaza, zato što nam dugo klanja. Pogledajte reakcije. Je li kazao poslanik, ne, zašto ne stojiš? Kaže Allahu poslanik, efetanun ente ja Muaz. 3 puta. O Muaz, zar ti ljude stavljaš na smutnju, na iskušenje? Zašto, kaže, vola nisi učio sebi isme rabbike l'a'la? Po šemsi ve duhaha, po lejli idla jakša. To su sure, jedna stranica kuranska i manje. Zašto to nisi učio? Moramo paziti kako ćemo ljudima prezentovati islam. I bit ćemo pitani o tome. Pogledajte, braćo moja draga, stanje muslimana. Zamislite da ste nevjernik. Nauzu billahi. Šta bi nas ponukalo da primimo islam? Pogledajte muslimane. Najnazadniji, najneškolovaniji, najprljaviji. Sve ono što je suprotno od njihove vjere. Kako tražiti od Evrope da primi islam? A vallahi, da mi živimo islam, oni bi ga davno prihvatili. Ali ne vide islam u našem životu. Zato kažem, pazite u vremenima smutnje, da mi svojim postupcima nekome ne budemo iskušenje. Također u vremenima smutnje i iskušenja. Moramo svoja srca vezivati za šta? Za televiziju? Nije. Za uzvišenog Allaha te barake wa ta'ala, dovom. Ovo su teška vremena. Onaj ko ne bude vezivao svoje srce za uzvišenog Allaha putem dove, neka zna da je krenuo putem dalaleta. Allahu poslanik, kao što je zabilježeno u hadisu Buhari i Muslima od Umu Seleme, kada su je pitali šta je najviše dovio poslanik alejhi selam. Je li dovio koji mi gospodaru daj mi samo na faki? U nas se najviše dovi daj mi na faki.
Ko da si bezgriješan, nemaš dobiti da ti Allah oprosti grijehe. Kaže Umu Seleme radijallahu ta'ala anha, najčešće je dovio ja muqallibel kulubi, thebit kalbi ala dinik. O ti koji prevrćeš srca ljudi, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Allahu ekber. Poslanik, dolazi mu objava. Najplemenitija osoba koja je kročila zemljom. Gospodaru, učvrsti me. Bošnjo, dođe samo za Bajram u džamiju. Nema, kaže, potrebe da ja dovim, bolan. Čvrst ko kolac. Nema potrebe. Pa šta ćeš, bolan, dovi? Ti si od šeitana odrađen 100 puta. Dovi Allahu. Onaj ko pomisli da ne treba na svakoj seždi dovit, taj je krenuo putem da naleta, neka zna. Jer su ovo teška vremena, vremena iskušenja, vremena smutnje. Ako te Allah ne učvrsti, znaj da ćeš se izgubiti. Također, braćo moja draga, vremena smutnje iziskuju od nas neprestano obnavljanje ugovora sa uzvišenim Allahom. Kako? Pokajanjem. Znajte da između Allaha i njegovih robova nema krvne veze. Allah Đelešanu nije poštedio prvu generaciju, najbolju generaciju koja je ikada kročila zemljom, kada su okrenuli leđa njegovoj knjizi. Na Uhudu samo jedan prekršaj. Okrenuli su leđa poslanikovoj naredbi i to ih je koštalo, znate li koliko? 70 mrtvih ashaba. A pogledajte nas, non-stop grijesi. Mi se jedino možemo sačuvati i zaštititi teobom, pokajanjem Allahu tebarake wa ta'ala. Pogledajte ummet, čitav ummet i Bosnu sa njima. Kamata na svakom koraku, blud na svakom koraku, rakija na svakom koraku, laži na svakom koraku, korupcija na svakom koraku. Na jednom dijelu islamskog svijeta umiru ljudi od gladi, a na drugom kraju čovjek daje za fudbalsku loptu 1.900.000 eura samo zato što su se na njoj potpisali svi igrači Italije. Zato što je vatreni navijač Italije. Bit ćeš sa Italijom na sudnjem danu. Tvoja braća u Čečeni, Palestini, Kašmiru i Somaliji i Bosni umiru od gladi, a ti daješ 1.900.000 eura za loptu. Drugi je dao 14 miliona dolara da bi dobio tablicu number 1. Ko da će number 1 u džennet? Mi znamo da će poslanik prvi u džennet. Dao je za tablicu na autama 14 miliona i kaže bio sam spreman dati 26 miliona. To je stanje ummeta. Sad vi buljite u mene i mi bi tako isto radili da nas Allah iskuša i mjetkom. Jer se mi s rođenim babom i bratom posvadimo za metar međe i udarimo ga lopatom u glavu. A nemamo para da imamo, bili bi mi gori. Ali vam navodim primjer prije nego vas zadesim u sive da znate kako se ponašati. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Braćo moja draga, u nekoliko minuta i nekoliko rečenica, još 3 savjeta. U vremenima smutnje i iskušenja moramo biti maksimalno pribrani. Ne smijemo plaho požurivati glavom kroz zid. Jer su to vremena smutnje. Vremena kada čovjek ne vidi dobro. Treba malo skinuti naočale da očisti prozore. Pogledajte reakcije poslanika alejhi salatu vesselam, kao što je zabilježeno u hadisu Buhari i Muslim od Aishe radijallahu ta'ala anha. Dolaze židovi poslaniku i kažu: "Esamu alejk, smrt tebi." Kaže Allah poslanik: "I vama." Završena priča. Aisha radijallahu ta'ala anha, kada je čula te riječi, kaže: "Allah vas ubio, Allahovo prokletstvo na vas, smrt vama." Kaže Allah poslanik: "Aisha, mehlen, polako, zaista je Allah, inna Allahe rafiq." Allah je blag, voli blagost u svemu. Pa Allah poslanik, jesi li čuo šta su rekli? Jesam, kaže, čuo. Pa jesi ti čuo šta sam ja rekao? Pa ja sam rekao i vama, dovoljno, polako, saberi se.
Nemoj odmah svaku loptu na prvu vraćat. Pogledaj malo Boga. Nemoj svaki put glavom kroz zid. Ako su otvorena vrata, prođi kroz vrata. Sabur, braćo moja draga, u vremenima smutnje i iskušenja je najbolje oružje koje čovjek može posjedovati. Mi gledamo ljude, vrate se Allahovoj vjeri, pa ih boli stanje ummeta. I to je dobro, mora da te boli, ali mora da znaš. Kada je Allahov poslanik, njegova misija trajala 23 godine, ne možeš očekivati od tebe, koji si pun rakije i pun tetovaže i harama koliko hoćeš, da ti preko noći promijeniš stanje ummeta. Ummet je padao decenijama, stoljećima i ti hoćeš preko noći. Ne, treba da trpiš. Treba da trpiš što će sutra Bošnjaci ići kod Brijene. Kada dođe voda i grmljavina da poplavi one gore u Sarajevu, znajte da neće mašti tešanj. Moraš trpit. Strpljenje, jer je padanje uvijek lakše od uspravljanja. Ummet je decenijama padao. Treba vremena, treba strpljenja kao što je strpljen bio poslanik. Na vrijeđanju, na psovanju, maltretiranju, ratovanju. Treba se strpiti. Također, veoma bitna stvar u vremenima smutnje i iskušenja jeste naš odnos prema informacijama. Jer najbolje čime se može potpaliti smutnja jesu informacije. A mi, muslimani, elhamdulillah, imamo metod. Imamo smjernice uzvišenog Allaha kako da se odnosimo prema informacijama. O vjernici, kada vam dođe kakav nepovjerljiv insan, griješnik, dobro to provjerite. Bošnjo kada sluša federalnu, ne uzubila 100 puta, tome više vjeruje nego Kur'anu i sunnetu. Kada mu kažeš, rekao Imam Buharija u svojoj zbirci, man kaže, ne znam ja ko je to pisao. A kada mu kaže onaj koji nikad Bogu na seždu nije pao, ne sumnja u to ni 1%. Pogledajte tog neprofesionalizma kod naših televizijskih kuća i njihovih emisija. Nisam studirao žurnalistiku i to plavo ne znam. Ali pogledajte kako ljudima batin zamotavaju u celofan. Kaže, po nama, povjerljivim izvorima. Mi to doznajemo iz povjerljivih izvora. Kakvi tvoji povjerljivi izvori, bolan? Pa ti ako ne podaš Bogu na seždu, nema tebe više na mapi. Spomeni nam ime koga si dobio informaciju. Pogledajte samo kako planski i smišljeno među muslimane Bošnjake ubacuju termine kako bi se muslimani gladali međusobno. Malo vehabija. Šta je vehabija? Nek mi neko da definiciju vehabije. Ali Bošnjaci slušaju vehabija. To je nešto mrakača neka. Baš kao mrakača, nigdje ne postoji. Ali je se sva djeca boji. Tako se Bošnjaci boje nekog vehabije koji nigdje ne postoji. Ako je vehabija onaj ko svako ko ima bradu, onda smo tu uvalili mnoge i popove i one koji nisu vehabije sigurno. Ali muslimani ne razmišljaju o tome. Ali je to njihova politika. Oni žele da se bore protiv islama, ali ne mogu ukazati javno. Taj čovjek je musliman, prakticira sunnet. Tada će ljudi ići za njim. Treba ga gurniti u neku nigdje postojiću sektu. A Bošnjo ne zna dalje odnosa. Nikad nije otvorio nikakvog čitaba, nikakve knjige. On to prihvata zdravo za gotovo. Zato čuvajte se informacija. Mi muslimani, nažalost, ne vidimo dalje odnosa u mnogim stvarima. Kamo nama naši mediji, gdje ćemo ljudima prezentovati islam onakav kakav jest. Sada kada bi ja rekao Sergija, neko je nastradao, svi bi mi dali. Ali da kažem, Sergija treba osnovati televiziju bošnjačku. Niko ne bi dao ni marke. Što će nam? Pa jeste, što će ti kad imaš tamo porno, imaš muzike, Dragane, ceci, šta hoćeš, fino ti. Nismo svjesni bitnosti medija u današnjem vremenu. I to je opet smutnja i iskušenja današnjeg vremena. I na kraju, braćo moja draga, veoma bitna stvar. U vremenima smutnje veoma je potrebno da poznajemo islam, da učimo islam, njegove temelje.
i da znamo prioritete u islamu. Allahu poslanik, kada je slao Muaz ibn Džebela u Jemen, kao što je zabilježeno u hadisu Buhari i Muslima, kaže mu Muaz, ti ideš narodu koji su ehlul kitabije. Prvo, šta ćeš ih pozivati? La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Ako ti se odazovu, pazite, uvjet, ako ti se odazovu, pozovi u namaz. Ako ti se odazovu, pozovi u zekijat. Što znači, ako ti se ne odazovu, šta ćeš raditi? Pozivaj u tu istu stvar. Moramo ljude pozivati ono što je najprioritetnije. Ne smijemo sebi zatvarati vrata daveta i misionarstva sa stvarima koje su sporedni. Mora da znamo šta je teže i šta je veće i šta je bitnije u islamu. Molim Allah tebareke ve taala da nas učvrsti u ovim teškim vremenima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Al-ahya'i minhum wal amwat. إنك يا مولانا سميع قريب مجيب دعوات. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا ومؤيدا وظهيرا. اللهم إن اليهود والنصارى طغوا في الأرض فخذهم أخذ عزيز المقتدر. اللهم إن اليهود والنصارى طغوا في الأرض فخذهم أخذ عزيز المقتدر. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقم الصلاة. الله أكبر.